Srpske i kineske kompanije su u Beogradu potpisale ugovor o nabavci različite robe u vrednosti $500 miliona. Ugovori su potpisani tokom posete delegacija za promociju trgovine Kine i 15 kineskih državnih preduzeća iz poljoprivredno-prehrambenog sektora, oblasti hemijske industrije, mineralnih resursa, prerade drveta, usluga. Spoljnotrgovinska razmena između Kine i Srbije u 2022. godini iznosila je $6,14 milijardi, od čega je izvoz Srbije bio $1,1 milijardu. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić kaže da novi ugovori praktično 50% povećavaju godišnji srpski izvoz na kinesko tržište. Ono što želim da kažem to je da se nadam da ćemo i drugim oblastima imati tako razvijenu saradnju kao u infrastrukturi. Kineske kompanije su već godinama prisutne kad je u pitanju izgradnje infrastrukture u Srbiji. Imamo dobre iskustva sa većinom kineskih kompanija i one su dale značajan doprinos razvoju infrastrukture u Srbiji, pre svega saobraćajne infrastrukture, što je bio osnov za naš privredni razvoj koji je veoma ubrzan. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković je zadovoljna što je razmena poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda u odnosu na 2015. godinu, kada je iznosila $14,2 miliona, porasla do prošlogodišnjih $55,5 miliona, što je rezultat rada, truda i potpisivanja svih prethodnih sporazuma. Ovu priliku ću iskoristiti da se iskreno nadam da ćemo vrlo brzo potpisati, tako reći, već usaglašen sporazum za izvoz jabuke. Srbija i srpske kompanije imaju velika očekivanja od potpisivanja sporazuma o spoljnoj trgovini sa Kinom, što bi trebalo da se dogodi do kraja ove godine, a koji će, kako navode srpski zvaničnici, biti kruna saradnje dve zemlje.